Uz brojne potpisane sporazume s fakultetima i univerzitetima, zahtjev Fakultetu za islamske studije u Novom Pazaru stigao i iz Indonezije. Jedan od tamošnjih univerziteta izrazio je želju za saradnjom potpisivanjem ugovora. Dekan FISA najavljuje mogućnosti velikog događaja u Novom Pazaru. Vi znate da smo mi prije nekoliko, možda par mjeseci, uspjeli smo da potpišemo ugovor o saradnji, to jest i da postanemo zvanično članica Unije svjetskih islamskih univerziteta na svjetskom i globalnom nivou. I onda zadnje što se desilo da smo uz dogovor, naravno i saradnju s njima, definisali da bi trebalo da se održi jedna svjetska konferencija koja bi se održala baš ovdje u Novom Pazaru, baš ovdje na Fakultetu za islamske studije, i mi se nadamo da ćemo, ako bude uskoro, možda neće biti ni mjesec dana, doći će predstavnici te Unije, gdje ćemo, ako bude, o detaljima vezano za spomenutu konferenciju koju ćemo, ako bude, održati, koja će vjerojatno imati itekako svog značajnog uticaja, a i uloge koja će zbog samog našeg fakulteta i grada, a i države. FIS je, podsjeća, sudjelovao u organizaciji konferencija u Frankfurtu i Malmeu, između ostalih, čiji su, kaže, profesori i dekani željeli saradnju, ne samo jer ima zanimljivu historiju i jer je dobro pozicioniran, već što ima kvalitet. Ne bi to bilo mnogo od pomoći, niti bi to mnogo nama koristilo, ako uistinu ova ustanova nije u pravome smislu ono što treba da je to visoko obrazovna ustanova, koja ima itekako čime se pohvaliti. Prije svega, kada čovjek zaista ne zna o čemu prije da priča, recimo. Ono što raduje i činjenica je da je ovaj naš fakultet poznat po umjerenosti, poznat je po srednjem putu, poznat je po onom tradicionalnom čistom islamu, koji čini da je prepoznatljiv, a također i prihvatljiv, a i u stvari istina koja prodire u srcima ljudi, i čini da to onda daje rezultate, ima uspjeha na terenu. Mnogo je onih koji žele svoje usavršavanje početi i nastaviti na FIS-u kako bi koristili porodici, društvu, zajednici.